Poštovani gledalci, dobar dan, počinje Globus, ovo su vesti koje su obeležile 14. mart utorak. U toku javni konkursi za prijem lica iz građanstva u radni odnos u Vojsci Srbije. U toku javni pozivi i konkursi Nacionalne službe za zapošljavanje. Zabrana pušenja, novi udar u kostiljima posle korone. Napredak ostaje ekipi Spartaka u osmini finala Kupa Srbije. U sredu na oblačenje sa kišom i zahlađenje, maksimalna temperatura 10 stepeni. Ministarstvo odbrane Vlade Republike Srbije i Vojska Srbije raspisali su javni konkurs za prijem lica iz građanstva u radni odnos u Vojsci Srbije u svojstvu podoficira i civilnih lica. Javni konkursi Ministarstva odbrane prilika su za sve mladiće i devojke koji su zainteresovani za rad u vojsci da se prijave za slobodna radna mesta u svojstvu oficira, podoficira, civilnog lica ili profesionalnog vojnika. Što se tiče javnih konkursa, trenutno je stalno otvoren konkurs za prijem profesionalnih vojnika u radni odnos na određeno vreme. Bitno je da su lica odslužila vojni rok pod oružjem, odnosno dobrovoljno služenje vojnog roka i da nisu stariji od 30 godina. Pored toga raspisan je konkurs za prijem profesionalnih vojnika u jedinice 72. specijalne brigade, 63. padobranske brigade i odreda specijalne namene Kobre, bataljona vojne policije. O tim konkursima detaljno sva lica mogu da se informišu na sajtu Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Jedan od najvažnijih preduslova budućih kandidata jeste da su državljani Republike Srbije. Zdravstvena sposobnost odredit će se tokom same realizacije procesa selekcije, odnosno podnošenja dokumentacije za prijem u profesionalnu vojnu službu. Nakon toga donosi se odluka o prijemu ako zadovoljavaju sve kriterijima, a to podrazumijeva psihofizičku sposobnost, zdravstvenu sposobnost i da lica nisu osuđivana ili da se ne vodi krivični postupak protiv njih. Komandant 246. bataljona ABHO, potpukovnik Miroslav Stankovski, naglasio je ovom prilikom da se uz opremanje vojske savremenim sredstvima i opremom radi i na poboljšanju statusa i standarda pripadnika vojske. Veliki napredak je učinjen u napređenju standarda profesionalnih pripadnika Vojske Srbije u proteklom periodu kroz povećanje primanja profesionalnim pripadnicima vojske, dodelom jeftinih stanova i poboljšanje uslova života i rada u jedinicama. Napominjem da je od januara meseca ove godine povećanje primanja u Vojsci Srbije za 25%, a takav trend se očekuje i u tekućoj godini, što je odlična preporuka za sve mlade ljude da se jave na već pomenute konkurse koje su u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije i zajedno sa nama stanu u stroj, čime će uraditi jedan krupan korak u svom životu, a njihova otadžbina će im to vratiti višestruko. Sve dodatne informacije kandidati mogu pronaći na sajtovima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Kada je reč o rokovima, konkursi za prijemu u profesionalnu vojnu službu u bataljonima specijalne namene i specijalnim jedinicama otvoreni su do 31. marta, kao i konkursi za prijem u srednju vojnu školu i konkurs za prijem lica na Vojnu akademiju. Krajem februara meseca Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva konkursa. Interesovanje sa ove mere zapošljavanja je zadovoljavajuće, istakla je Ana Bacić ispred kruševačke filijale. U pitanju je 13 javnih poziva, kaže Bacić i dodaje da će putem njih, kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i na zaposlenim licima, biti uključeno 21.205 lica. Imamo javni poziv za dodelu subvencije za samozapošljavanje koji je jedini namenjen nezaposlenim licima i taj javni poziv traje do 10. aprila. Ostali javni pozivi su namenjeni poslodavcima i većina njih traje do kraja novembra. Osim javnog poziva koji se odnosi na sprovođenje javnih radova, koji se evo prvi završava sada 27. marta, i imamo dva javna poziva koji se odnose isključivo na zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Oni traju do kraja godine, znači do 31.12., ali najveći broj tih javnih poziva traje do kraja novembra. Tako da je kod nas uveliko u toku podnošenje zahteva. Mogu da kažem da je veliko
interesovanje, pogotovo kada je u pitanju program samozapošljavanja. Mi imamo već oko 150 zahteva, ali i za druge programe, na primjer za program stručne prakse već imamo za preko 30 lica zahteve, za program zapošljavanja lica iz kategorije teže zapošljivih 50-ak zahteva, zatim za program sticanja praktičnih znanja 10-ak, po 5-6 zahteva i za ovaj programe pripravnika, zatim za program obuke na zahtjev poslodavca imamo već za nekih 10-ak lica. Tako da zaista se vidi da su poslodavci očekivali ove naše javne pozive i da imaju potrebe za zapošljavanjem lica, što je u stvari i najbitnije. Zahtevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu rada lica ili sedištu poslodavca, neposredno putem pošte ili elektronskim putem. U Srbiji svaki treći stanovnik svakodnevno konzumira cigarete, a često se može čuti da su pasivni pušači podjednako ugroženi kao i aktivni. Ministarka zdravlja Danica Grujičić kaže da je predlog novog zakona o zaštiti stanovništva od duvanskog dima, koji bi potpuno zabranio pušenje u svim zatvorenim prostorima, bez izuzetka završen. To bi značilo i zabranu pušenja i klasičnih i elektronskih cigareta u ugostiteljskim objektima. Ugostitelji smatraju da bi im uz aktuelnu krizu to dodatno otežalo poslovanje, podsjećajući da se još nisu oporavili od COVID krize. Da li će novi zakon potpuno zabraniti pušenje u kafanama, kafićima i svim zatvorenim prostorima? Većini pušača je nezamislivo da sednu u kafić i popiju kafu bez cigareta, ali ima i onih koji su za tu opciju. Ja sviram već 30 godina po kafanama. Meni lično smeta, ali sa druge strane to je neka vrsta slobode. Ne znam, bar za goste kafane i tako dalje. Pa što mene našli, ja sam pušač. Šalim se, u principu treba da se usaglasimo sa Evropskom unijom i to je to. Da vam kažem, ja sam uopšte protiv pušenja, prema tome za. Ja sam pušač, ali okej. Ali to zavisi od, opet od mlađeg sveta koji će, verovatno, odnosno od vlasnika, će prestati. Ugostitelji s druge strane smatraju da bi im donošenje odluke da se zabrani upotreba cigareta otežala poslovanje. Smatraju da bi se veći deo gostiju odlučio da preskoči odlazak u kafići i restorane, bar dok u glavama ne sazri ideja da je to neminovnost. Za sada, iz ugla ugostitelja, smatramo da je to preishitrena odluka, zato što smo radili unazad treća godina u nekim ograničavajućim faktorima, odnosno vremensko-prostornom ograničenju vezano za COVID. Sada rad u Ukrajini je dosta poskupeo naše usluge, zato što su naši inputi, odnosno cena energije i hrane, poskupila, koje smo mi gledali da ne u tom procentu, ali morali smo da prenesemo na naše goste, tako da su gostinske usluge poskupile, naše margine zarade su se smanjile, tako da bi dodatna neka ograničavajuća, za nas je to ograničavajući faktor, zabrana pušenja, tako da bi sigurno uticalo na poslovanje naših objekata. Ako se odluka i donese, nadaju se da će postojati period prilagođavanja i ugostitelja i gostiju. Uz to je, kaže Mitić, problematičan i način sprovođenja mera, jer vlasnici ne mogu goste da legitimišu ili da im nešto zabranjuju. U to bi, kako ističe, trebalo da se uključe i inspekcije. Smatramo da je dovoljno ako našim objektima vidno istaknemo da je u objektu da se ne puši, da sklonimo pepeljare i da neku motivacijonu porukicu ostavimo na stolu da je pušenje šteti zdravlju ljudi, da je sasvim dovoljno da mi naš deo sprovođenja te uredbe da odradimo na kvalitetan način. Inače, ministarka je nedavno ukazala da je Srbija jedina zemlja u okruženju koja nije uvela zabranu pušenja u zatvorenim prostorima i dodala da nikotin utiče na pojavu maligniteta i na nastanak drugih oboljenja. U osmini finala Kupa Srbije fudbalski klub Napredak gostuje u Subotici protiv ekipe Spartaka. Povodom meča, koji se igra sutra sa početkom od 19 časova u pres centru ovog kluba, održana je konferencija za novinare.
priliku da poprave utisak posle meča sa Radničkim iz Kragujevca. Imaće igrači Napretka već sutra kada u Subotici igraju u osminu finala Kupa Srbije sa Spartakom. Očekivanja su, naročito posle prethodne utakmice, rezultata koji smo ostvarili i da kažem, već sam to jednom potencirao i rekao javno i sa našim igračima, sa mojim igračima proveo vreme, prvenstveno da napravimo jednu ozbiljnu reakciju, energetsku i sastavu. Igramo kup u Subotici, to je apsolutno jedna utakmica koja omogućuje određenoj ekipi da prođe dalje. Imamo ambiciju u kupu i u ovom trenutku ćemo izaći sa onim igračima koji su spremni da iznesu teret te utakmice. Verujem i ubeđen sam posle razgovora s njima, s obzirom da su i oni bili samokritični, da ćemo stvarno napraviti jednu mnogo bolju reakciju i da kažem da ćemo kontrolisati utakmicu mnogo više i kvalitetniju u odnosu kako smo kontrolisali prethodno. Kadrovska situacija, svi su spremni, imamo par bolesnih igrača, evo to ćemo videti danas ko će biti u stanju da konkuriše, nećemo riskirati, naravno ko ne bude bio 100% spreman da iznese utakmicu, on neće ni krenuti na put, evo upravo ćemo sada i doneti tu odluku. Svi ostali igrači, kažem opet, i oni čekaju tu utakmicu, čak mi je drago što nemamo puno vremena do te sledeće utakmice, već da imamo jednu brzu reakciju posle 3 dana. Evo, iskreno, stvarno, i meni će biti, kao što i uvek potenciram, način na koji će igrati moja ekipa i očekujem da smo stvarno naučili lekciju posle onog prvog poluvremena u Kragujevcu. Utakmica drugačija nego prvenstvena, sastaje u 90 minuta i sigurno da će biti mnogo bitno kako uđemo u tu utakmicu i kakav će biti naš odgovor u odnosu na prethodnu utakmicu koju nismo odigrali dobro. Znaju oni nas, znamo mi njih, treća utakmica ove godine, tako da sigurno da će taj neki voljni moment i ko uđe bolje u utakmicu presuditi. Tako da, dobra ekipa, organizovana, ali mislim da mi imamo motiv da posle one utakmice u Kragujevcu odgovorimo povoljnim rezultatom. Utakmica će se odigrati sa početkom od 19 časova. Sportske igre mladih održavaju se po 10. put u Srbiji u više od 25 gradova. Mališani osnovnoškolskog uzrasta imaju priliku da potpuno besplatno učestvuju u svim aktivnostima igara, sami formiraju i prijavljuju ekipu ili se takmiče u sportovima pojedinačne konkurencije. Sportske igre mladih imaju i ekološki segment. Sportske igre mladih u cilju promocije sporta i zdravih stilova života je jedan zaista lep događaj. Da, Sportski centar Trstenik u saradnji sa opštinom Trstenik potrudio se da organizuje danas ovu prelepu sportsku manifestaciju pod nazivom Zero West. Ovo je karavan sportskih igara mladih i oni organizuju danas ovde jednu ekološku radionicu za sve osnovne škole iz Trstenika i organizuju jednu sportsku manifestaciju ovde u hali sportova Trstenik. Ovo je ujedno i uvertira pred sam ulazak našeg grada u sistem takmičenja sportskih igara mladih. Sportske igre mladih otvorila je Marina Radenković, pomoćnica predsednice opštine Trstenik. Danas smo imali tu čast i privilegiju da ugostimo kolege iz organizacije Sportske igre mladih. Inače smo rado njihovi domaćini za sve njihove projekte i manifestacije koje imaju. Prošle godine smo bili domaćini regionalnog takmičenja Sportske igre mladih. Ove godine zajedno sa njima organizujemo ovu ekoedukaciju, ako mogu tako da nazovem. Najbolje plasirane ekipe i pojedinci iz svih gradova, učesnika projekta igara, sastaće se na državnom takmičenju Srbije, koje će biti održano tokom jula meseca. Pobednici finala Srbije po kategorijama obezbeđuju sebi mesto na završnom međunarodnom finalnom takmičenju u Splitu. I za kraj gledamo šta kažu meteorolozi. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. U sredu na oblačenje sa kišom i zahlađenje popodne, vetar ujutru južni, a popodne umeren severozapadni, pritisak ispod normale, minimalna jutarnja temperatura 4, a maksimalna dnevna do 10 stepeni i u padu popodne.
U četvrtak hladno sa sunčanim periodima na severu i zapadu Srbije, a u centralnoj i južnoj Srbiji sa susnežicom i snegom ujutru i pre podne. Vetar umeren do pojačan severozapadni i severni, pritisak iznad normale. Jutarnja temperatura od minus 1 do 2, a maksimalna dnevna od 4 do 10 stepeni. U petak ujutru slab mraz, a tokom dana sunčani periodi malo toplije. U subotu i nedelju pretežno sunčano uz dalji porast temperature koja će dostizati 20 stepeni u nedelju u mnogim predelima. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Pratili ste Globus, hvala na pažnji i prijatan dan.